da u ovome ajetu imamo preventivne zabrane. Imamo preventivno pravničko sankcionisanje. Da čovjek ne bi upao u grije. Što se zove sedu zeraja. Kod učenjaka u sulu fika, to se zove sedu zeraja. To je to preventivno pravničko sankcionisanje koje ima za cilj da spriječi čovjeka da upadne u zabranje. Šta je to pravno sankcionisanje, ovo preventivno? Jeste, ima postupak koji u osnovi mubah dozvoljen. Ali bude zabranjen ili ga zabranimo zbog toga što postoji mogućnost velika da čovjek upadne u zabranjeno. Iako je u osnovi to šta? Dozvoljen postupak. I o tome imamo brojne dokaze. A iz Kur'ana od dokaza jeste ovaj ajet. Ovaj ajet. Da ne čine vjernici ono što bi se moglo razumjeti na loš način da je to šta? Zabranjeno. Imamo i ajet u kome uzvišeni Allah kaže: "Wala tasubbu alladine yad'una min dunillahi fayasubbu Allah 'adwan bighayri 'ilm." I nemojte vrijeđati one koji oni obožavaju mimo Allaha, pa da oni vrijeđaju Allaha iz neznanja svoga. Znači, ima čovjek obožava tele. Obožava kipa, kamen ili miša. I ti ne smiješ taj njegov kamen uvrijediti. Nego ako pričaš, kaže, to ne zaslužuje da bude obožavano zbog toga, toga, toga. Znači, nećeš govoriti ovaj nešto ružno, pa da on tebi uzvrati, znači, a zaslužuje li taj kamen da se kaže o njem nešto ružno? Zaslužuje li zaslužuje? Zaslužuje definitivno. Ne kamen kao kamen, nego to božanstvo koga su oni učinili božanstvom, taj kamen, zaslužuje li se o njemu kaže ružno? Međutim, ti ako kažeš ružno, uzrokovat ćeš time da neko Allahu govori ružno, pa je to tebi šta? Zabranjeno. Pa je to tebi zabranjeno.